Poštovani gledatelji, molim vas da minutom pitanja odamo počast nedavno preminulom dugogodišnjem igraču, predsjedniku, treneru fudbalskog kluba Sloga Milutinu Jakiću Jalu, kao i nekadašnjem igraču fudbalskog kluba Sloga Milivoju Mišku Krasoviću. Thank you.
Come on, come on.
sve ti jebe više! Thank you.
meni umrčiš se oba. Oba su mrtva. Panto. Thank you.
Thank you.
ovaj bijelom kartonu. Evo ga. E desetki u zelenom. Evo ti si najbolji prop. Dođi, dođi. Samo da dođe.
se ide. Thank you.
Thank you.
Pa budem došao. Da, budem došao. Bliže! Probaj, probaj! Dobro. Dobro. Ajmo,
Thank you.
Pa nije nemao ovome fiskati, znači, na pokraju.
Thank you.
Još,
Ma
jebe ti pas, pa ti dalje, ti pička se dalje. Dalje! Reši dalje! Prve! Bons, bons, bons! Trepe! Dalje, možete se sad. Yeah.
Gledao svi da su. Ajmo sad. Pazi levo gore! Isa, Isa, tamo ga! Sviraj kraj! Sviraj kraj, sudija, bre! Nisu ni ovi ništa znali baš.